Zaštitnik građana obavestio je Bošnjačko nacionalno veće o završetku postupka u vezi udžbenika za srpski jezik za osmi razred u kojima se negira postojanje bosanskog jezika tako što će se sporni udžbenici ispraviti. U obaveštenju stoji da će Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja po pitanju udžbenika koji negira bosanski jezik postupiti prema preporuci Zaštitnika građana, koja je upućena u januaru ove godine, te da će se sporni udžbenik ispraviti, a da su izdavači dužni da dostave ispravku date definicije o bosanskom jeziku i oštampaju nove stranice koje će pripojiti udžbenicima koji su i dalje na tržištu. Napominjemo da je u toku prošle godine vijeće reagovalo na tekst iz udžbenika za osmi razred Srećina dela, u kojem se osmišljeno umeće naučno netačna, krajnje apsurdna i uvredljiva teza kako je bosanski jezik samo jedan od naziva srpskog jezika, kaže se u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Zaštitnik građana se u ovom obaveštenju zahvalio Bošnjačkom nacionalnom vijeću na ukazanim propustima, čime je, kako stoji, ostvaren doprinos u unapređenju rada organa uprave i zaštiti prava pripadnika nacionalnih manjina u Srbiji. Republika Srbija još 2005. godine ratifikovala Evropsku povelju o regionalnim ili manjinskim jezicima, u kojoj je jasno naznačeno da je bosanski jezik maternji jezik Bošnjaka. U skladu sa tim, Bošnjačko nacionalno vijeće aktivno radi i deluje na polju obrazovanja i zalaganja za edukaciju kako o bosanskom jeziku, tako i na bosanskom jeziku, kaže se u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća.